يا من شغلته الأهواء باب للتوبة أسلم واذكر يوما لا تقوى عند الله أن تندم واذكر يوما لا تقوى عند الله أن تندم سلم للذي سوى كل الناس من آدم يا مهتم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Reci, ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu, imajući jasne dokaze, ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah. Ja njemu nikoga ne smatram ravni. Kud taqwa al-mawla zadan wa tamassak fi Qur'anu in anta habaka Allahu ikraman. Studio Sabir. Qalu awalam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinat. قالوا بلى قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. A zar vam poslanici vaši nisu jasne dokaze donosili? Upitaće oni. Jesu, odgovorit će. Molite onda vi, reći će oni. Ali će molba oni koji nisu vjerovali uzaludna biti. Allah uzvišeni kaže: Mi smo od vjerovjesnika zavjet njihov uzeli, i od tebe, i od Nuha, i od Ibrahima, i od Musa, i od Isa, sina Merjemina. Mi smo od njih čvrst zavjet uzeli. نسار وللعليا قطار جدود الدنسار وللعليا قطار جحافلهم كتائبهم جحافلهم. Poštovani slušaoci, Studio Sebil ima čast i zadovoljstvo da vam predstavi nova audio izdanja kazivanje o Allahovim vjerovjesnicima. Kazivanje o Isau alejhiselam. Kur'ansko kazivanje o Isau alejhiselam spomenuto je u surama Al-Imran, En-Nisa, El-Maide, El-E'raf, Merjem i El-Enbija. U skladu sa ajetima, hadisima poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, predajama od ashaba, kao i nekim Israilijatima, navest ćemo ovo interesantno kazivanje. Isa a.s. je sin Merjemin, ona je kćer Imrana, a on je po silaznoj muškoj lozi 16. potomak Davuda a.s. Uzvišeni Allah je po Merjemin nazvao jednu suru, a po Imranovoj porodici je nazvao drugu suru u Kur'anu. Bez sumnje, to je jedna od najodabranijih porodica u čovječanstvu. Uzvišeni Allah kaže: Allah je odabrao Adema i Nuha i Ibrahimovu porodicu i Imranovu porodicu nad ostalim svijetom. Sve porod jedan od drugog, a Allah sve čuje i sve zna. Merjemin otac Imran je predvodio Izraelčane u namazu, a njena majka Hana bila je veoma pobožna žena. Poslanik u njihovom vremenu bio je Zekerija, alejhiselam. Merjemina majka dugo vremena nije mogla zatrudnjeti. Jednog dana ugledala je pticu kako hrani svoje mladunče.
te je poželjela imati dijete, zavjetujući se Allahu uzvišenom da će ga, ako joj ga Allah uzvišeni da, posvetiti službi u hramu u Jerusalemu. Neposredno nakon toga zatrudnjela je sa Merijemom. Uzvišeni Allah kaže: Kada Imranova žena reče: Gospodaru moj, ovo što je u stomaku mome, ja zavjetujem samo na službu tebi, pa primi od mene, jer ti doista sve čuješ i znaš. Poslije ona, kad je rodila, reče: Gospodaru moj, rodila sam žensko, a Allah dobro zna šta je rodila, a žensko nije kao muško. Nadjela sam joj ime Merijem, ja nju i porod njezin stavljam pod tvoje okrilje od prokletog šejtana. Musliman, وكفاك بين الناس فخرا كن مسلما, وكفاك عند الله ذخرا كن مسلما. Imam Ahmed prenosi od Ebu Hureyre radi Allahu anhu da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: Svako tek rođeno dijete šeitan udari u bokove. Jedino to nije uradio Merijemi i njenom sinu. Zar niste vidjeli kako dijete vrišti kad se rodi? Ashabi su rekli: Vidjeli smo, Allahov poslaniče. A on je rekao: To je zbog toga što ga šeitan udari u bokove. Merijemina majka je Merijemu nakon perioda dojenja i brige o njoj u početnom dobu života umotala u pelene i odnijela u hram, te je predala vjernicima koji su tamo klanjali. Pošto je ona bila kćerka njihovog uglednika koji ih je predvodio u namazu, Izraelčani su se počeli utrkivati u tome ko će je uzeti i o njoj se brinuti. Oni su se zbog toga čak i posvađali. Zekerija alejhiselam je htio da je zadrži kod sebe, jer joj je njegova žena bila tetka po majci. Međutim, ostali nisu na to pristali, nego su zatražili da se baci kocka. Allah uzvišeni je htio da kocka padne na Zekerija alejhiselam. Zekerija alejhiselam joj je u hramu odredio posebno mjesto, gdje je samo ona ulazila. Tu je činila ibadet. Kad bi na nju došao red, obavljala bi redovne poslove, kao što je čuvanje ključa i otvaranje hrama. Počeli su joj se dešavati kerameti, na kojima joj je čak i Zekerija alejhiselam pozavidio. Zekerija alejhiselam bi u njenom kutku, gdje je činila ibadete, zaticao svega i svačega. Čak je i ljetno voće kod nje zaticao zimi i zimsko voće ljeti. Uzvišeni Allah kaže: I gospodar njezin primi je lijepo i učini da izraste lijepo i da se o njoj brine Zekerija. Kad god bio je Zekerija u hram ušao, kod nje bi hrane našao. Odakle ti ovo, o Merijem? On bi upitao, a ona bi odgovorila: Od Allaha. Allah onoga koga on hoće bez računa opskrbljuje. Meleki su joj dolazili i donosili radosnu vijest da ju je Allah uzvišeni odabrao nad ostalim ženama. Uzvišeni Allah kaže: I kada meleki rekoše: O Merijem, tebe Allah odabrao i čistom stvorio i boljom od svih žena na svijetu učinio. O Merijem, budi poslušna svome gospodaru i čini seđdu i čini ruku sa onima koji ih čine. Tirmizi prenosi od Enesa radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Najodabranije žene svih vremena su Merijem, kćerka Imranova, Asija, žena Faraonova, Hatidža, kćerka Huvejlida i Fatima, kćerka Allahovog poslanika Muhammeda. Buharija i Muslim prenosi od Alije radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Najbolja žena od svih je Merijem, kćerka Imranova. Sa svojih već 13-14 godina bila je toliko pobožna da joj u ibadetu u to vrijeme niko nije bio ravan. Dane i noći provodila je u ibadetu, tako da se među Izraelčanima njena pobožnost navodila kao primjer.
Toliko bi stajala u namazu da su joj stopala pucala, a bila je poznata po čestitosti i lijepim moralnim osobinama. Merijem je iz hrama izlazila samo radi neophodnih poslova, donošenja hrane i vode i sl. Tako se, izašavši jednog dana, radi neke potrebe, povukla i osamila, istočno od Jerusalema, gdje je Allah uzvišeni poslao Meleka Džibrila. Tada je imala 15 godina. O tome uzvišeni Allah kaže. I spomeni u knjizi Merijemu, kada se od ukućana svojih na istočnu stranu povukla i jedan zastor da se od njih zakloni uzela. Mi smo k njoj Meleka Džibrila poslali i on joj se prikazao u liku pravog muškarca. Utječem se milostivom od tebe, ako se njega bojiš, uzviknu ona. A ja sam upravo izaslanik gospodara tvoga, reče on, da ti poklonim dječaka čista. O Merijem, Allah ti javlja radosnu vijest, od njega riječ. Ime će mu biti Mesih, Isa, sin Merijemin. Biće viđen i na ovome i na onome svijetu, i jedan od Allahu bliskih. On će govoriti ljudima još u kolijevci, a i kao odrastao, i bit će čestit, ona reče. Gospodaru moj, kako ću imati dijete, kad me nijedan muškarac nije ni dodirnuo? Eto tako, reče. Allah stvara što on hoće. Kada nešto odluči, on samo zato rekne budi i ono bude. I poučit će ga knjizi i mudrosti, i Tevratu, i Inđilu, i poslati ga kao poslanika potomcima Israilovi. Više učenjaka iz prvih generacija kaže da je Džibril puhnuo Isau alejhiselam dušu kroz rupu na njenoj haljini, pa se ta duša spustila do njenog stidnog mjesta, te ona odmah od toga zatrudnjela, kao što žene zatrudne od kontakta s mužem. Znala je da će naići na veliko iskušenje i da će je svijet, ne znajući o čemu se radi, bez razmišljanja optužiti, bez obzira na to što je bila veoma pobožna djevojka i bez obzira što je bila iz veoma pobožne kuće. Vehb ibn Munebih kaže, kada su se na njoj pojavili znaci trudnoće, prvi koji je to primijetio bio je njen dajđić po imenu Jusuf ibn Jakub, jedan od pobožnjaka koji se nije mogao čudu načuditi, jer je dobro znao za njenu pobožnost i čednost. Primijetivši da je trudna, on joj je to jednog dana u razgovoru prebacio riječima. O Merijem, može li ničiji usjev bez sjemena? Može, odgovorila je. Zatim ju je upitao, može li biti rođeno dijete bez muškarca? Može, odgovorila je. Allah je Adema stvorio i bez muškarca i bez ženska, tada ju je upitao. Reci mi, šta se s tobom desilo? Allah me je obradovao riječu od sebe. Ime će mu biti Mesih, Isa, sin Merijemin. Biće viđen i na ovome i na onome svijetu, i jedan od Allahu bliskih. On će govoriti ljudima još u kolijevci, a i kao odrastao, i bit će čestit. Također se prenosi da ju je to upitao i Zekerija alejhiselam, pa mu je na isti način odgovorila. Muhammed ibn Ishak kaže, među Izraelčanima se pronijela i proširila vijest da je ona trudna. Nijedna porodica nije pretrpjela ono što je pretrpjela Imranova porodica. Neki bezbožnici su je potvorili da je zgriješila sa Jusufom ibn Jakubom, koji je u hramu ibadet činio u isto vrijeme kad i ona. Zato je ona napustila Jerusalem i udaljila se od njih. Pred gradom Betlehem nastupiše
porođajni bolovi. Uzvišeni Allah kaže: i porođajni bolovi prisiliše je da dođe do stabla jedne palme, kamo sreće da sam ranije umrla i da sam potpuno u zaborav pala, uzviknu ona. I melek je, koji je bio niže nje, zovnu: ne žalosti se, gospodar tvoj je dao da niže tebe potok poteče. Zatresi palmino stablo, posuće po tebi datule svježe, pa jedi i pij i budi vesela. Ako vidiš čovjeka kakva, ti reci: ja sam se zavjetovala milostivom da ću šutjeti i danas ni s kim neću govoriti. I dođe ona s njim porodici svojoj, noseći ga. O Merijem, rekoše oni, učinila si nešto nečuveno. Ej ti, koja u čednosti ličiš svome bratu Harunu, otac ti nije bio nevaljao, ani mati tvoja nije bila nevaljala. A ona im na njega pokaza: kako da govorimo djetetu u bešici, rekoše. Ja sam Allahov rob, ono reče. Meni će on knjigu dati i vjerovjesnikome učiniti, i učinit će me gdje god budem blagoslovljenim, i naredit će mi da dok sam živ namaz obavljam i zekat dajem, i da majci svojoj dobar budem, a neće mi dopustiti da budem drzak i nepristojan. I neka je mir nada mnom na dan kada sam rođen, i na dan kada budem umro, i na dan kada budem iz mrtvih ustao. Ovo su bile prve riječi koje je Isa alejhiselam izgovorio. Ovim je potvrdio da je Allah uzvišeni jedini Bog i da je on samo njegov rob i poslanik i sin njegove robinje. Ovim je u laž utjerao one koji će kasnije tvrditi da je on Bog ili sin Boži. Allah uzvišeni, nakon iznošenja kazivanja o stvaranju Isa alejhiselam, kaže: to je Isa, sin Merjemin. To je prava riječ istine o njemu, onaj u koga oni sumnjaju. Nezamislivo je da Allah ima dijete. Hvaljen neka je on. Kada nešto odluči, on zato rekne samo budi i ono bude. Allah je u istinu i moj i vaš gospodar, zato samo njega obožavajte. To je pravi put. I sljedbenici knjige su se o njemu u mišljenju podvojili, pa teško onima koji ne vjeruju kada budu na danu velikom prisutni. Isa alejhiselam je još u djetinjstvu bio nadahnut od Allaha uzvišenog, pa su mu se dešavale neuobičajene stvari. To se pročulo među Jevrejima, pa su ga počeli pratiti i držati na oku. Bojali su se da će on razotkriti njihove zablude i pokvarenost. Njegova majka se zbog toga zabrinula, pa ju je Allah uzvišeni nadahnuo da s njim ode u Egipat. Kada je Isa alejhiselam napunio 13 godina, Allah uzvišeni mu je naredio da se iz Egipta vrati u Jerusalem. Tada je po njih došao Merjemin Dajđić, Jusuf ibn Jakub, koji ih je na magarcu povezao u Jerusalem, gdje je Isa alejhiselam ostao sve do uzdignuća na nebo. U njegovoj 30. godini Allah uzvišeni ga je učinio poslanikom i objavio mu Inđil i poučio ga Tevratu. Uzvišeni Allah kaže: poslije njih smo Isa, sina Merjemina, poslali, koji je priznavao Tevrat prije njega objavljen, a njemu smo dali Inđil, u kome je bilo uputstvo i svjetlo, i da potvrdi Tevrat prije njega objavljen, u kome je također bilo uputstvo i pouka onima koji su se Allaha bojali. Uzvišeni Allah mu je rekao: Izraelčani će ti reći: postimo, ali nam post nije primljen. Klanjamo, ali nam namazi nisu primljeni.
Dajemo sadaku, ali nam ona nije primljena. Plačemo poput deva kada riču, ali nam ni zbog toga milost nije ukazana. A ti im reci, zašto je to tako i zašto im svoju milost ne ukazujem? Jesam li ja siromašan? Zar kod mene nisu riznice nebesa i zemlje iz kojih dijelim kako ja hoću? Ili da nisam škrt? Zar ja nisam bolji od svih onih od kojih se traži i zar od sviju više ne dajem? Ili da sam nedovoljno samilostan? Svi milostivi se pozivaju na moju milost i zahvaljujući tome su samilosni. O Isa, da oni nisu zastranili od mudrosti i da ne daju prednost dunjaluku nad ahiretom, znali bi šta je s njima i vidjeli bi da su sami sebi najveći neprijatelji. Kako ću primiti njihov post kada zapaštaju sa haram hranom? Kako ću primiti njihov namaz kada su im srca okrenute prema onima koji se bore protiv mene i koji ne poštuju moje zabrane? Kako ću primiti njihovu sadaku kada njome izazivaju bijes svijeta, jer je izdvajaju iz bespravno stečenog imetka? O Isa, ja ću za nju nagraditi one kojima imetak i pripada. Kako ću se smilovati njihovom plaču kada im sa ruku kaplje krv poslanika? Naprotiv, još više sam ljut na njih. O Isa, ja sam još onoga dana kada sam nebesa i zemlju stvorio, odredio da ću one koji me budu obožavali i kao ti i tvoja majka vjerovali, nagraditi. Da će zajedno s tobom na onome svijetu biti s tobom položaj i počast dijeliti. Također sam još onoga dana kada sam nebesa i zemlju stvorio, odredio da ću one koji budu tebe i tvoju majku za Allaha obožavali u najniže dubine džehennema baciti. Ja sam još onoga dana kada sam nebesa i zemlju stvorio, odredio da ću islam učvrstiti preko moga roba koji će biti posljednji poslanik i vjerovjesnik. Rodit će se u Mekki, hidžru će učiniti u Medinu i Šamom će zavladati. Neće biti osor i gru, neće dizati buku po čarši, niti će se kititi nevaljalim, niti govoriti vulgarno. Upućivaću ga na ono što je lijepo i dati mu da ga krasi sve što je plemenito. Daću da mu savjest odiše bogobojaznošću, razum mudrošću, narav vjernošću, život pravednošću, šerijat istinom, a sljedbenici islamom. Ime će mu biti Ahmed. Uputit ću ga nakon što za pravi put nije znao. Podariti mu znanje nakon neznanja, obogatiti nakon siromaštva i uzdići na stepen na kome nije bio. Preko njega ću upućivati druge, gluhim ušima dati da pročuju, a nemarnim i zapečaćenim srcima da se otvore. Njegove sljedbenike ću učiniti najboljim ummetom koji se ikada na svijetu pojavio, koji će duboko vjerujući u mene i potvrđujući ono što su poslanici objavili, naređivati dobro, a zabranjivati zlo. Nadahnuću ih da me hvale i veličaju u svojim džamijama, u kućama i gdje god se budu sastajali i okupljali, klanjaće stojeći i ruku i seđdu čineći. Borit će se na mom putu i u redovima, u velikom broju jurišati, prolijevajući vlastitu krv, meni će se približavati. Objavu će u svojim grudima čuvati, bit će im dozvoljeno da jedu kurbansko meso. Noći će provoditi u ibadetu kao isposnici, a danju, poput lavova, jurišati na neprijatelja. To je blagodat koju dajem kome ja hoću, a ja sam neizmjerno dobar. Allah uzvišeni mu je dao mnoge mu'džize kao potvrdu njegovog poslanstva. Allah uzvišeni je davao poslanicima i vjerovjesnicima mu'džize koje su odgovarale njihovom vremenu. U vrijeme Isa, alejhi selam,
Izraelčani su dostigli visok stepen poznavanja medicine, pa mu je Allah uzvišeni dao mogućnost liječenja slijepih i gubavi i oživljavanja mrtvih, što oni nisu mogli učiniti. Isa a.s. je govorio: donosim vam dokaz od gospodara vašeg. Napravit ću vam od ilovače nešto poput ptice i puhnut ću u nju i bit će Allahovom voljom prava ptica. I iscijelit ću slijepa od rođenja i gubavca i oživljavat ću mrtve voljom Allahovom i kazivat ću vam šta jedete i šta u domovima svojim gomilate. To će u istinu biti dokaz za vas ako pravi vjernici budete. I da potvrdim istinitost te vrata objavljenog prije mene i da vam dopustim nešto što vam je bilo zabranjeno i donosim vam dokaz od gospodara vašeg. Zato se Allaha bojte i mene slušajte. Allah je doista i moj i vaš gospodar, pa njega obožavajte, to je pravi put. Prvi slučaj proživljenja mrtvaca desio se kad je jednog dana naišao pored jedne žene koja je sjedila pored kabura i plakala, pa je upitao: šta ti je? Umrla mi je kćerka, jedinica, pa sam se zaklela gospodaru da nija neću otići sa ovoga mjesta dok ne okusim smrt kao i ona, ili dok mi je Allah ne proživi pa da je ponovo vidim, odgovorila je. Isa a.s. je rekao: šta misliš ako bi je ponovo vidjela, bi li otišla? Bih, odgovorila je. Isa a.s. je klanjao dva rekata, prišao mezaru, sjeo pored njega i povikao: o ti, ta i ta, ustani voljom svemoćnog Allaha. Na to se kabur zadrmao, a on ponovo povikao, pa se kabur rastavio. Zatim je zovnuo i treći put, pa je ustala, otresajući prašinu s glave. Pobojala se da je to poziv za kijametski dan, pa su joj od straha osjedile kosa, obrve i trepavice. Ona se tada okrenula svojoj majci i rekla: majko, šta te je navelo pa da dva puta kušam smrtne muke? Majko, strpi se i osloni na Allaha, jer ja za ovim svijetom nemam nikakve potrebe. O Isa, zamoli gospodara da me vrati na onaj svijet i da mi olakša smrtne muke. Zatim je Isa a.s. to zatražio od gospodara, pa je ponovo umrla i u zemlju propala. Kad su to čuli, Izraelčani su još više na njega postali kivni. I nakon što je Isa a.s. donio Izraelčanima jasne dokaze poslanstva, oni su ostali ustrajni u svome nevjerovanju i zabludi. Samo je jedna grupa dobrih ljudi stala uz njega, održavala ga i pomagala. To su bili njegovi učenici, kojih je po jednom mišljenju bilo 12, a po drugom 17. Uzvišeni Allah kaže: a kada se Isa uvjerio da oni neće da vjeruju, uzviknuo je: ko će biti pomagači moji na Allahovom putu? Mi, rekoše učenici. Mi ćemo biti pomagači Allahove vjere. Mi u Allaha vjerujemo, a ti budi svjedok da smo mi poslušni njemu. Gospodaru naš, mi u ono što ti objavljuješ vjerujemo i poslanika slijedimo. Zato nas upiši među vjernike. I nevjernici počeše smišljati spletke, ali ih je Allah otklonio, jer on to umije najbolje. Oni su mu pomagali i zajedno s njim prozivali Izraelčane da vjeruju u jednog Boga, Allaha uzvišenog, koji nema drugu, dijete, druga, niti suparnika. Ibn Abbas radi Allahu anhu kaže: Isa je naredio učenicima da poste 30 dana. Kada su ispostili, zatražili su od Isa da im bude spuštena sofra s neba, da s nje jedu i da im se srca smire, kao znak da im je Allah primio post. Također su htjeli
da im to bude praznik, pa da toga dana, kada im prestaje post, s nje jedu i da im ta sofra bude dovoljna svima, od prvog do posljednjeg, i bogatim i siromašnim. Isa ih je počeo savjetovati da od tog zahtjeva odusta, bojeći se da nisu sve ispunili kako treba i da neće biti zahvalni kako treba. Međutim, oni su bili uporni da on zamoli Allaha da im to da. Vidjevši da ne odustaju, on je na mjestu gdje je klanjao mirno stao, oborio glavu, zaplakao, te skrušeno zamolio Allaha da im da to što su tražili. Na to je Allah, na očigled svijeta, spustio sofru s neba. Pojavila se između dva oblaka i malo pomalo približavala se. I malo pomalo se približavala. Kako se spuštala, Isa je molio Allaha da je učini milošću, blagoslovom i spasom, a ne kaznom. Tako se spuštala dok se nije spustila tačno ispred Isa. Pošto je bila prekrivena bošćom, Isa je počeo otkrivati, govoreći: u ime Allaha, najboljeg opskrbljivača. Na njoj je bilo 7 riba i 7 pogačica. Neki kažu da je bilo još i sirće, a drugi kažu da je bilo i nara i drugog voća. Od nje se osjećao lijep miris. Isa je zatim rekao da jedu, a oni su odgovorili da neće jesti prije njega. Pošto su odbili da prvi počnu jesti, Isa je naredio da se podijeli siromasima, bijednicima i bolesnima, kojih je bilo oko 1300. Svi bolesni koji su jeli sa sofre ozdravili su, pa su se ostali, kad su to vidjeli, pokajali što i oni nisu jeli. Sofra je silazila svaki dan po jedan put i svijet je s nje jeo. Zatim je silazila svakog drugog dana. Zatim je Allah naredio Isau da dozvoli samo siromašnima da jedu s nje, mimo bogati. To je međutim mnogima teško palo. Dvolišnjaci su se počeli buniti i prigovarati, pa je prestala silaziti. A oni koji su prigovarali bili su pretvoreni u svinje. Uzvišeni Allah kaže: i kada učenici rekoše: o Isa, sine Marijemi, može li nam gospodar tvoj trpezu s neba spustiti? On reče: bojte se Allaha ako ste vjernici. Mi želimo, rekoše oni, da s nje jedemo i da srca naša budu smirena i da se uvjerimo da si nam istinu govorio i da o njoj budemo svjedoci. Isa, sin Marijemin, reče: o Allahu, gospodaru naš, spusti nam s neba trpezu da nam bude praznik i prvima od nas i onima kasnijim, i čudo tvoje, i nahrani nas, a ti si hranitelj najbolji. Ja ću vam je spustiti, reče Allah, ali ću one među vama koji i poslije ne budu vjerovali kazniti kaznom kakvom nikoga na svijetu neću kazniti. Neki učenjaci zastupaju stav da ova sofra uopće nije bila spuštena i da su Isaovi alejhiselam učenici, kada im je prenio Allahove riječi: ja ću vam je spustiti, ali ću one među vama koji i poslije ne budu vjerovali kazniti kaznom kakvom nikoga na svijetu neću kazniti, odustali od zahtjeva. Isa alejhiselam nije imao svoje kuće. Putovao je po zemlji bez stalnog mjesta prebivališta i boravka. Nosio je odjeću od kostrijeti i jeo lišće s drveća. Nije imao porodice ni imetka. Jeo je od zarade svoje majke, koja je prela vun. Izraelčani, posebno vjerski službenici, su se okrenuli protiv Isa alejhiselam. Bojali su se da će ga ljudi početi slijediti, te da će oni postati zaboravljena prošlost. Oklevetali su ga vladaru Izraelčana toga vremena, Davudu ibn Nura, da Isa alejhiselam za sebe tvrdi da je kralj svih Izraelčana i da će veoma brzo preuzeti vlast od njega. Vladar se pobojao za svoj prijestol, te mu je presudio smrtnu kaznu.
Osuđenike tog vremena su ubijali na način da ih žive prikuju vekserima na veliki krst, te bi umirali u velikim mukama. Ali Isa, alejhi selam, je Allah uzvišeni spasio i uzdigao sebi. Sve to se dogodilo svega 3 godine od njegovog poslanstva. Uzvišeni Allah kaže: I nevjernici počeše smišljati spletke, ali ih je Allah otklonio, jer on to umije najbolje. I kada Allah reče: O Isa, dušu ću ti uzeti, uspavati te i k sebi te uzdignuti, i spasit ću te od nevjernika i učinit ću da tvoji sljedbenici budu iznad nevjernika, sve do smaka svijeta. Meni će se poslije svi povratiti, ja ću vam o onome u čemu se niste slagali presuditi. Izraelčani su krenuli u potragu za Isaom alejhiselam. Kada je Allah uzvišeni upoznao Isa alejhiselam da uskoro odlazi sa ovog svijeta, on je pozvao svoje učenike da mu dođu. Kada su mu došli, Isa alejhiselam im je rekao: Noćas će me jedan od vas zanijekati prije nego što pijetao za kukuriče, a drugi će me jeftino prodati za nekoliko dirhema i njima se hraniti. Nakon toga oni su izašli i razišli se. Izraelčani su tragajući za njim naišli na Šemuna, jednog od Isaovih alejhiselam učenika, i rekli: On je jedan od njegovih učenika. On je to porekao rekavši: Nisam ja njegov učenik, pa su ga pustili. U tom momentu je čuo pijetla kako kukuriče, pa se sjetio šta je Isa alejhiselam rekao, te se rastužio i zaplakao. Toga dana Juda Iskariotski, jedan od Isaovih alejhiselam učenika, je otišao Izraelčanima i rekao: Šta ćete mi dati ako vam kažem gdje je Isa? Oni su mu dali 30 dirhema, pa ih je poveo prema njemu. Ibn Ebi Hatim navodi da je Ibn Abbas radijallahu anhu rekao: U noći kada je Allah htio podići Isa na nebo, on se u jednoj kući pojavio pred svojim učenicima. U kuću je ušao i pred njima se pojavio mokre glave, kao da je iz vode izašao, i upitao ih: Ko od vas pristaje da liči na mene i da umjesto mene bude ubijen uz obećanje da će biti na mom stepenu na budućem svijetu? Na to se javio najmlađi njegov učenik po imenu Serđus. Isa mu je rekao da sjedne, pa je primio Isaov izgled. A onda je Isa, kroz otvor na kući, nakon što je obuhvaćen snom, uzdignut na nebo. Zatim je došla jevrejska potjera, pa su uhvatili onoga što je ličio na Isa. Konopcem su ga svezali i poveli sa sobom, govoreći mu: Ti si oživljavao mrtve, rastirivao šeitane i liječio lude, pa zar ne možeš sebe spasiti od ovog konopca? Zatim su ga pljuvali i bacali na njega trnje, sve dok ga nisu doveli do krsta na kojem su ga razapeli i tako ubili. Ljudi koji nisu prisustvovali tom događaju sa Isaom alejhiselam povjerovali su Jevrejima da je Isa alejhiselam razapet. Oni su se kasnije podijelili u 3 frakcije. Jedni su govorili: Među nama je bio Bog dokle je htio, pa se onda popeo na nebo. To su bili jako biti. Drugi su govorili: Među nama je bio Sin Božji dokle je htio, pa ga je onda Bog podigao sebi. To su bili Nestorijanci. Treći su govorili: Među nama je bio Allahov rob i poslanik dokle je htio, pa ga je onda Allah uzvišeni uzdigao sebi. To su bili Muslimani. Prve 2 grupe su se ujedinile protiv Muslimana i pobile ih, tako da pravog Islama nije bilo, sve dok Allah uzvišeni nije poslao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Isa alejhi selam je uzdignut kada je imao 33 godine, a Merijem je poslije uzdignuća Isa alejhi selam živjela još 5 godina i umrla u 53. godini života. Nakon što su Izraelčani razapeli onog čovjeka, oni su ga bacili zajedno s krstom i taj prostor odredili za mjesto
gdje će se bacati smetlje, izmet, otpaci i leševi. Tako su radili sve do vremena Konstantina. Tada je nađen krst na kome je izvršeno raspeće i navodi se da bi ozdravio bilo koji bolesnik kada bi ga dodirnuo. Oni su taj komad drveta počeli držati kao svetinju, pa su ga obložili zlatom i draguljima. Od tada oni vjeruju u raspeće kao razlog Isaovog dolaska na ovaj svijet i krst kao simbol mučeništva. Uzvišeni Allah kaže: ali zato što su zavjet prekršili i što u Allahove dokaze nisu povjerovali, što su ni krive ni dužne vjerovjesnike ubijali i što su govorili, naša su srca okorjela, Allah im je zbog nevjerovanja njihova srca zapečatio, pa ih je samo malo vjerovalo. I zbog nevjerovanja njihova, i zbog iznošenja teških kleveta protiv Merijeme, i zbog riječi njihovih, mi smo ubili Mesiha, Isa, sina Merijemina, Allahovog poslanika, a nisu ga ubili, ni razapeli, već im se pričinilo. Oni koji su se o njemu razilazili, oni su sami o tome u sumnji bili. O tome nisu ništa pouzdano znali, samo su nagađali, a sigurno je da ga nisu ubili, već ga je Allah uzdigao sebi, a Allah je silan i mudar. I nema ni jednog sljedbenika knjige koji, kada bude umirao, neće u njega onako kako treba povjerovati, a na sudnjem danu on će protiv njih svjedočiti. Isa alejhiselam će pred sami smak svijeta biti spušten na zemlju kao veliki predznak smaka svijeta. Sići će na bijelu munaru u istočnom dijelu Damaska. Ruke će držati na krilima dva meleka. Biće spušten među skupinu muslimana koju će predvoditi Mehdi. Isa alejhiselam će nakon spuštanja na zemlju imati posebne zadatke. Najprije će se boriti protiv Deđala i njegovih sljedbenika Jevreja. Hakim prenosi od Ebu Umame radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: nakon što klanja za imama muslimana sabah namaz, krenut će prema Jerusalemu, gdje će zateći muslimane okružene od strane Deđala i 70.000 Jevreja. Kada ga ugleda Deđal, počeće se topiti od njegovog daha, kao što se so topi u vodi. Deđal će pokušati pobjeći, ali će ga Isa sustići kod ulaza u mjesto Lud, u blizini Remle, pa će ga ubiti. Allah će učiniti Jevreje poraženim. Svaki kamen, drvo, zid, životinja, iza kojeg se Jevrej sakrije, govorit će: o muslimanu, Allahov robe, ovdje iza mene je Jevrej, dođi i ubij ga. Jedino drvo Garkad neće govoriti, jer je to drvo Jevreja. Muslim prenosi od Nevasa ibn Semana radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: nakon Isaovog ubistva Deđala, Allah će mu objaviti: izveo sam narod protiv kojih se niko neće moći boriti, pa skloniti robove moje na planinu Tur. Allah će izvesti dva ogromna naroda, Jeđuđ i Međuđ, koji će navaliti sa svih strana i za svake pješčane humke spuštaće se do jezera Taberija. Toliko će ih biti da će vodu tog jezera popiti. A kada oni na začelju dođu do mjesta jezera, reći će: ovdje je nekad bila voda. Isa i vjernici će biti u veoma teškom ekonomskom stanju. Jedna volovska glava bit će vrijednija od 100 zlatnika vama danas. Isa će učiniti dovu Allahu da uništi Jeđuđ i Međuđ, i Allah će poslati na te narode crve koji će ih do jutra usmrtiti. Zatim će Isa sa vjernicima sići u podnožje planine Tur, ali na zemlji neće naći ni jedan pedalj, a da neće biti prekriven njihovim leševima. Cijela zemlja će zaudarati njihovim smradom. Isa će zajedno s vjernicima
učiniti dovu Allahu i Allah će poslati ptice dugih vratova koje će njihove leševe odnijeti i baciti gdje Allah htjedne. A onda će Allah dati kišu. Ta kiša će svu zemlju očistiti. Nakon ovih događaja, Isa a.s. će uspostaviti islam i šerijat, apsolutni mir i blagostanje na cijeloj zemlji, što će biti njegovi posljednji zadaci nakon silaska. Ebu Davud prenosi od Ebu Hureyre, radi Allahu anhu, da je poslanik s.a.v. rekao: Isa će se boriti protiv nemuslimana sve dok ne prime islam. Slomit će krst, poubijati svinje, džiziju ni od koga neće prihvatiti. Allah će u njegovom vremenu uništiti sve vjere osim islama. Isa a.s. neće doći sa novim vjerozakonom, nego će biti jedan od Muhammedovih sallallahu alaihi ve sellem sljedbenika. Imam Ahmed prenosi od Ebu Hureyre radi Allahu anhu da je poslanik sallallahu alaihi ve sellem rekao: zemljom će zavladati mir, čak će lavovi biti sa devama, tigrovi sa kravama, vukovi sa ovcama, a djeca će se igrati sa zmijama koje im neće nauditi. Muslim prenosi od Nevasa radi Allahu anhu da je poslanik sallallahu alaihi ve sellem rekao: tada će se velika skupina ljudi najesti od jednog nara i moći će stati u hladovinu njegove kore. Jedna muža deve bit će dovoljna mnogobrojnim ljudima, jedna muža krave čitavom plemenu, a jedna muža ovce jednom ogranku plemena. Isa a.s. će nakon silaska na zemlji boraviti 7 godina. Nakon toga će umrijeti u Medini i muslimani će mu klanjati dženazu i ukopati ga pored poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Allah, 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 gajetuna. Allah, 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 gajetuna. Sljedbenici knjige su se po pitanju Isa a.s. u mišljenju podvojili. Jevreji Isa a.s. smatraju vanbračnim djetetom, koje je Merijem zanijela uslijed bluda sa svojim dajđićem Jusufom ibn Jakubom, i to u vrijeme menstruacije. Nasuprot njima, kršćani Isa a.s. smatraju Bogom ili Sinom Božijim. Uzvišeni Allah kaže: nevjernici su oni koji govore: Bog je Mesih, sin Merjemin, a Mesih je govorio: o potomci Israilovi, klanjajte se Allahu i mome i vašem gospodaru. Ko drugog Allahu smatra ravnim, Allah će mu ulazak u džennet zabraniti i boravište njegovo džehennem će biti, a nevjernicima neće niko pomoći. Nevjernici su oni koji govore: Allah je jedan od trojice, a samo je jedan Bog. I ako se ne okane onoga što govore, nesnosna patnja će zaista stići svakog od njih koji nevjernik ostane. Zašto se oni ne pokaju Allahu i ne zamole oprost od njega? Ta Allah prašta i samilostan je. Mesih, sin Merjemin, samo je poslanik. I prije njega su dolazili i odlazili poslanici, a majka njegova je uvijek istinu govorila i oboje su hranu jeli. Pogledaj kako mi iznosimo jasne dokaze. I pogledaj zatim njih kako se odmeću. Reci: kako možete pored Allaha da se klanjate onome koji nije u stanju da vam kakvu štetu učini, ni da vam neku korist pribavi, a Allah je taj koji sve čuje i zna. Uzvišeni Allah kaže: oni govore: milostivi je uzeo dijete. Vi doista nešto odvratno govorite. Gotovo da se nebesa raspadnu, a zemlja provali i planine zdrobe, što milostivom pripisuju dijete. Nezamislivo je da milostivi ima dijete. Da, svi će oni, i oni na nebesima i oni na zemlji, kao robovi u milostivog utočište tražiti. On ih je sve zapamtio
i tačno izbrojao. I svi će mu na kijametskom danu doći pojedinačno. Muslimani, to jest vjernici, vjeruju da je Isa a.s. Allahov rob i poslanik, sin njegove robinje. Svi koji drugačije tvrde, nevjernici su i zalutale neznalice, kojima uzvišeni, moćni, mudri i sveznajući prijeti. Pa teško onima koji ne vjeruju kada budu na danu velikom prisutni. Uzvišeni Allah kaže: ovo što ti kazujemo jesu ajeti i Kur'an mudri. Isaov slučaj u Allaha isti kao i slučaj Ademov. Od zemlje ga je stvorio, a zatim rekao: budi, i on bi. Istina je od gospodara tvoga, zato ne sumnjaj. A onima koji se s tobom o njemu budu raspravljali, pošto si već pravu istinu saznao, ti reci: dođite, dođite, pozvat ćemo sinove naše i sinove vaše, i žene naše i žene vaše, a doći ćemo i mi, pa ćemo se usrdno pomoliti i Allahovo prokletstvo na one koji neistinu govore prizvati. To je zaista istinito kazivanje i nema Boga osim Allaha. Allah je doista silan i mudar. A ako oni glave okrenu, pa Allah sigurno dobro zna smutljice. Allah uzvišeni je učinio stvaranje Isa a.s. bez oca znamenjem i dokazom ljudima da on može stvarati što god hoće, onako kako on hoće. Allah uzvišeni je Adema stvorio i bez muškarca i bez ženska. Havu je stvorio samo od muškarca, a Isa a.s. je stvorio samo od ženska, dok je ostale ljude stvorio i stvara od muškarca i od ženska. A Allah uzvišeni najbolje zna. أرعدت في الثغر روحي واغتلى فيها نضى كلما Studio za medijsku produkciju Sebil vam nudi veliki izbor audio i video materijala islamskog i naučno-edukativnog sadržaja. Učenje Kur'ana učači Hafiz Aziz Alili i Hafiz Halil Mehtić. Prijevod značenja Kur'ana na bosanskom jeziku. Kazivanja o vjerovjesnicima. Priče iz života ashaba i iz života tabiina. Kao i bogat sadržaj predavanja sa različitim temama i iz različitih oblasti islama od eminentnih alima i daija sa naših prostora. Iz videoprodukcije izdvajamo crtane filmove za najmlađe. Sva audio izdanja možete nabaviti na audiokasetama i CD-ovima, kao i video izdanja na VHS kasetama i DVD medijima. Posjetite nas, a naša adresa je Velikog sudije Građeše 25 Zenica ili putem telefona 061 413 881 i 061 615 543. Studio Sebil. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. ولا صرف الزمان حبها بالعضلوعي وهواها في كياني ليس تمحو الليالي لا ولا صرف الزمان.